Ahkaf. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Ha-mi. Knjigu objavljuje Allah, silni i mudri. Mi smo nebesa i zemlju i ono što između njih mudro stvorili i do roka određenog, ali nevjernici okreću glave od onoga čime im se prijeti. Reci, kažite vi meni i pokažite mi šta su stvorili na zemlji i da li imaju ikakva udjela u nebesima oni kojima se vi pored Allaha klanjate. Donesite mi knjigu objavljenu prije ove ili samo kakav ostatak znanja ako istinu govorite. Ko je u većoj zabludi od onih koji se umjesto Allahu klanjaju onima koji im se do sudnjeg dana neće odazvati i koji su prema njihovim molbama ravnodušni. Kada ljudi budu sabrani, oni će im biti neprijatelji i poreći će da su im se klanjali. A kad se ovima naši jasni ajeti kazuju, onda oni koji ne vjeruju govore o istini čim im dođe. Ovo je prava čarolija. Zar oni da govore, on ga izmišlja, reci, pa ako ga izmišljam, vi me od kazne Allahove nećete moći odbraniti. On dobro zna šta o Kur'anu govorite. On je dovoljan svjedok i meni i vama. On prašta i samilostan je. Reci, ja nisam prvi poslanik i ne znam šta će biti sa mnom ili s vama. Ja slijedim samo ono što mi se objavljuje i samo sam dužan da otvoreno opominjem. Reci, kažite vi meni šta će s vama biti ako je Kur'an od Allaha, a vi u nećete da vjerujete. Iako je jedan od sinova Israilovih posvjedočio da je i on od Allaha, pa on povjerovao, a vi se uzoholili, Allah zaista neće ukazati na pravi put narodu koji sebi nepravdu čini. I govore nevjernici o vjernicima, da je kako dobro, nas oni ne bi u tome pretekli. A kako pomoću njega pravi put nisu našli, sigurno će reći, ovo je još davna izmišljotina. Knjiga Musaova bila je putovođa i milost prije njega, a ovo je knjiga na arapskom jeziku koja nju potvrđuje da bi opomenula one koji rade zlo i da bi obradovala one koji čine dobro. Oni koji govore, naš gospodar je Allah i istraju na pravom putu, neka se ničega ne boje i ni za čim nek ne tuguju. Oni će stanovnici dženneta biti, u njemu će vječno boraviti i to će im biti nagrada za ono što su radili. Čovjeka smo zadužili da roditeljima svojim čini dobro. Majka njegova s mukom ga nosi i u mukama ga rađa. Nosi ga i doji 30 mjeseci. A kad dospije u muževno doba i kad dostigne 40 godina, on rekne, gospodaru moj, dozvoli mi da ti budem zahvalan na blagodati koju si darovao meni i roditeljima mojim. I pomozi mi da činim dobra djela kojima ćeš zadovoljan biti. I učini dobrim potomke moje. Ja se zaista kajem i odan sam tebi. Eto, od takvih ćemo mi dobra djela koja su radili primiti, a preko ružnih postupaka njihovih preći. Od stanovnika dženneta će oni biti, istinito obećanje koje im je dano ćemo im ispuniti. A onaj koji roditeljima svojim kaže, što mi prijetite da ću biti oživljen, kad su prije mene toliki narodi bili i nestali. A oni, zazivajući Allaha u pomoć, govore, teško tebi, vjeruj, Allahova prijetnja će se doista obistiniti. On odgovara, to su izmišljotine naroda drevnih. Na takvima treba da se ispuni riječ rečena o narodima, džinnovima i ljudima koji su prije njih bili i nestali, jer oni su zaista nastradali.
Za sve će biti posebni stepeni prema tome kako su radili, da ih nagradi ili kazni za djela njihova, nepravda im se neće učiniti. A na dan kad oni koji nisu vjerovali pred vatrom budu zaustavljeni, vi ste u svom životu na zemlji sve svoje nasade iskoristili i u njima uživali, a danas sramnom patnjom bit ćete kažnjeni, zato što ste se na zemlji bez ikakva osnova oholo ponašali i što ste raskalašni bili. I spomeni brata Adovog, kad je narod svoj u Ahkafu opominjao, a bilo i prije njega i poslije njega poslanika. Klanjajte se samo Allahu, ja zaista strahujem da ćete biti u mukama na velikom danu. Oni su odgovarali, zar si nama došao da nas od božanstava naših odvratiš? Neka se eto ostvare prijetnje tvoja koju istinu govoriš. Samo Allah zna kad će to biti. On bi govorio, ja vam kazujem ono što mi se objavljuje, a vi ste, vidim, narod u neznanje ogrezao. I kad ugledaše oblak na obzorju, koji se prema dolinama njihovim kretao, povikaše, ovaj nam oblak kišu donosi. Ne, to je ono što ste požurivali. Vjetar koji vam bolnu patnju nosi, koji voljom gospodara svoga sve ruši. I ujutru su se vidjele samo nastambe njihove. Tako mi kažnjavamo narod griješni. Njima smo dali mogućnost koje vama nismo dali. I sluh, i vid, i razum smo im dali. Ali im ni sluh njihov, ni vid njihov, ni razum njihov nisu ni od kakve koristi bili, jer su Allahove dokaze poricali i sa svih strana ih je okružilo ono čemu su se ismijavali. Neke gradove oko vas još davno smo uništili, a objasnili smo im bili na razne načine dokaze, ne bili se pokajali. A zašto im nisu pomogli oni koje su, pored Allaha, prihvatili da im budu posrednici i bogovi, ali njih nije bilo. To su bile samo klevete njihove i laži. Kada ti poslasmo nekoliko džinnova da Kur'an slušaju, kada dođoše da ga čuju, oni rekoše pst. A kad se završi, vratiše se narodu svome da opominju. O narode naš, govorili su, mi smo slušali knjigu koja se poslije Musa objavljuje, koja potvrđuje da su istinite i one prije nje i koja ka istini na pravi put upućuje. O narode naš, odazovite se Allahovu glasniku i vjerujte u Allaha. On će vam neke grijehe vaše oprostiti i vas od patnje neizdržljive zaštititi. A oni koji se ne odazovu Allahovu glasniku, takvi mu na zemlji neće umaći i mimo njega neće zaštitnika naći. Oni su u velikoj zabludi. Zar ne znaju da je Allah, koji je nebesa i zemlju stvorio i koji nije stvarajući ih iznemogao kadar da oživi mrtve, jeste, on sve može. A na dan kad oni koji nisu vjerovali pred vatrom budu zaustavljeni, zar ovo nije istina? Odgovorit će, jest, gospodara nam našeg. E pa iskusite patnju, reći će on, jer ste stalno poricali. Ti izdrži kao što su izdržali odlučni poslanici i ne traži da im kazna što prije dođe, a onoga dana kada dožive ono čime im se prijeti, učinit će im se da su ostali samo 1 čas dana i dosta, a zar će kod drugih biti uništen do narod raskalašni. Muhammed, u ime Allaha, milostivog, samilosnog. Allah će poništiti djela onih koji ne vjeruju i od puta njegova odvraćaju. A onima koji vjeruju i dobra djela čine i vjeruju u ono što se objavljuje Muhammedu, a to je istina od gospodara njihova, on će preko hrđavih postupaka njihovih preći
i prilike njihove će poboljšati. Zato što nevjernici slijede neistinu, a vjernici slijede istinu od Gospodara svoga. Tako Allah navodi zbog ljudi primjere njihove. Kada se u borbi s nevjernicima sretnete, po šijama ih udarajte sve dok ih ne oslabite, a onda ih vežite i poslije, ili ih velikodušno sužanjstva oslobodite, ili otkupninu zahtijevajte sve dok borba ne prestane. Tako učinite. Da Allah hoće, On bi im se osvetio, ali On želi da vas iskuša jedne pomoću drugih. On neće poništiti djela onih koji na Allahovu putu poginu. I On će ih sigurno uputiti, prilike njihove poboljšati i u džennet ih uvesti, o kome ih je već upoznao. O vjernici, ako Allaha pomognete, i On će vama pomoći i korake vaše učvrstiti, a onima koji ne vjeruju, propast njima, On neće djela njihova prihvatiti, zato što ne vole ono što Allah objavljuje, i On će djela njihova poništiti. Zašto oni ne idu po svijetu da vide kakav je bio konac onih prije njih? Njih je Allah istrijebio, a to čeka i ostale nevjernike. Zato što je Allah zaštitnik onih koji vjeruju i što nevjernici zaštitnika nemaju. Allah će one koji vjeruju i dobra djela čine uvesti u džennetske bašče kroz koje će rijeke teći. A oni koji ne vjeruju, koji se naslađuju i žderu kao što stoka ždere, njihovo će prebivalište vatra biti. A koliko smo gradova razorili, mnogo moćnijih od tvoga grada koji te protjerao, i nije bilo nikog da im pomogne. Zar je onaj koji ima jasnu predstavu Gospodaru svome, kao onaj kojim se lijepim čine ružna djela njegova i koji se za strastima svojim povodi? Zar je džennet koji je obećan onima koji se Allaha boje, u kome su rijeke od vode neustajale i rijeke od mlijeka nepromijenjena okusa, i rijeke od vina prijatna onima koji piju, i rijeke od meda procijeđenog, i gdje ima voća svakovrsnog i oprosta od Gospodara njihova? Zar je to isto što i patnja koja čeka one koji će u vatri vječno boraviti, koji će se uz zavrelom vodom pojiti, koja će im crijeva kidati? Ima oni koji dolaze da te slušaju, ali čim se od tebe udalje, pitaju one kojima je dato znanje. Šta on malo prije reče? To su oni čija je srca Allah zapečatio i koji se za strastima svojim povode, a one koji su na pravom putu, On će i dalje voditi i nadahnuće ih kako će se vatre sačuvati. Zar oni čekaju da im smak svijeta iznenada dođe, a već su predznaci njegovi tu? A šta će im koristiti opomena kad im on dođe? Znaj da nema Boga osim Allaha, traži oprosta za svoje grijehe i za vjernike i vjernice. Allah zna kud se krećite i gdje boravite. A oni koji vjeruju govore, zašto se ne objavi jedna sura? A kada bi objavljena jasna sura i u njoj spomenuta borba, ti si mogao da vidiš one čija su srca pritvorna, kako te gledaju pogledom pred smrt onesviješćenog, a bolja bi im bila poslušnost i razuman govor. A kada je borba već propisana, bolje bi im bilo da su prema Allahu iskreni. Zar i vi ne biste, kad biste se vlasti dočepali, nered na zemlji činili i rodbinske veze kidali? To su oni koje je Allah prokleo i gluhim i slijepim ih učinio. Kako oni ne razmisle o Kur'anu, ili su im na srcima katanci? One koji su od vjere svoje otpali, pošto im je bio jasan pravi put, šeitan je na grijeh navodio i lažnu im nadu ulivao. To zato što su govorili onima koji ne vole ono što Allah objavljuje. Mi ćemo vam se u nekim stvarima pokoravati, a Allah dobro zna njihove tajne. A kako će tek biti kad im meleki budu duše uzimali, udarajući ih po obrazima i po leđima njihovim? To će biti zato
što su ono što izaziva Allahovu srdbu slijedili, a ono čime on zadovoljan prezirali, on će djela njihova poništiti. Zar oni bolesni srca misle da Allah zlobe njihove neće na vidjelo iznijeti, a da hoćemo, mi bismo ti uistinu pokazali i ti bi sigurno po biljezima njihovim poznao, ali ti ćeš ih poznati po načinu govora njihova. Allah zna postupke vaše. Mi ćemo vas provjeravati sve dok ne ukažemo na borce i postojane među vama, a i vijesti o vama provjeravat ćemo. Oni koji ne vjeruju i od Allahova puta odvraćaju, koji su poslanikovi protivnici, kad im je već postao jasan pravi put, zaista neće nimalo Allahu nauditi i on će djela njihova poništiti. O vjernici, pokoravajte se Allahu i pokoravajte se poslaniku i ne ništite djela svoja. Onima koji ne vjeruju i od Allahova puta odvraćaju, pa poslije kao nevjernici umiru, Allah zaista neće oprostiti. I ne budite kukavice i ne nudite primirje kad ste jači, jer Allah je s vama. On vas neće nagrada za djela vaša lišiti. Život na ovom svijetu je samo igra i zabava, a ako budete vjerovali i grijehe izbjegavali, on će vas nagraditi i imanja vaša od vas neće tražiti. Ako bi ih od vas tražio i prema vama uporan bio, postali biste škrti i on bi učinio vidljivim vaše mržnje. Vi se eto pozivate da trošite na Allahovu putu, ali neki od vas su škrti. Ako škrtari, na svoju štetu škrtari, jer Allah je bogat, a vi ste siromašni. A ako glave okrenete, on će vas drugim narodom zamijeniti, koji onda, kao što ste vi, neće biti. Pobjeda. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Mi ćemo ti dati sigurnu pobjedu. Da bi ti Allah ranije i kasnije krivice oprostio, da bi blagodat svoju tebi potpunom učinio, da bi te na pravi put uputio i da bi te Allah pobjedonosnom pomoći pomogao. On uliva smirenost u srca vjernika da bi još više učvrstili vjerovanje koje već imaju. A vojske nebesa i zemlje su Allahove, Allah sve zna i mudar je. Da bi vjernike i vjernice uveo u džennetske bašće kroz koje će rijeke teći, u kojima će vječno boraviti, i da bi prešao preko hrđavih postupaka njihovih, a to je u Allaha veliki uspjeh, i da bi kaznio licemjere i licemjerke i mnogobožce i mnogoboškinje koji u Allahu zlo misle, neka zlo njih snađe. Allah se na njih rasrdio i prokleo ih i pripremio im džehennem, a grozno je on boravište. Allahove su vojske nebesa i zemlje, Allah je silan i mudar. Mi šaljemo tebe kao svjedoka i kao donosioca radosnih vijesti i kao onog koji treba da opominje, da u Allaha i u poslanika njegova vjerujete i da vjeru njegovu pomognete i da ga veličate i da ga ujutro i navečer hvalite. Oni koji su ti se zakljeli na vjernost, zakljeli su se doista na vjernost samom Allahu. Allahova ruka je iznad ruku njihovih. Onaj ko prekrši zakljetvu, krši je na svoju štetu. Ako ispuni ono na što se obavezao Allahu, on će mu dati veliku nagradu. Govorit će ti beduini koji su izostali, zadržala su nas stada naša i porodice naše, pa zamoli za nas oprost. Oni govore jezicima svojim ono što nije u srcima njihovim, reci, pa ko može promijeniti Allahovu odluku ako on hoće da vam naudi, ili ako hoće da vam kakvo dobro učini,
Allah zna ono što radite. Vi ste mislili da se poslanik i vjernici nikada neće vratiti porodicama svojim. Vaša srca su bila zadovoljna zbog toga i vi ste na najgore pomišljali. Vi ste narod u duši pokvaren. Onaj ko ne vjeruje u Allaha i poslanika njegova, pa mi smo za nevjernike razbuktali oganj pripremili. Allahova je vlast na nebesima i na zemlji. On prašta kome on hoće, a kažnjava koga hoće. Allah mnogo prašta i samilostan je. Oni koji su izostali sigurno će reći kada pođete da plijen uzmete: pustite i nas da vas pratimo. Da bi izmijenili Allahove riječi, reci: vi nas nećete pratiti, to je još prije Allah rekao. A oni će reći: nije tako, nego vi nama zavidite. A nije ni to, već oni malo šta razumiju. Reci beduinima koji su izostali: bit ćete pozvani da se borite protiv naroda veoma hrabrog i moćnog, sve dok se ne pokori. Pa ako poslušate, Allah će vam lijepu nagradu dati. A ako izbjegnete, kao što ste i do sada izbjegavali, na muke nesnosne će vas staviti. Nije grijeh slijepom, ni hromom, ni bolesnom. Onoga koji se pokorava Allahu i poslaniku njegovu, on će u džennetske bašće kroz koje teku rijeke uvesti, a onoga ko leđa okrene, patnjom nesnosnom će kazniti. Allah je zadovoljan onim vjernicima koji su ti se pod drvetom na vjernost zakleli. On je znao šta je u srcima njihovim, pa je spustio smirenost na njih i nagradit će ih skorom pobjedom i bogatim plijenom koji će uzeti, jer Allah je silan i mudar. Allah vam obećava bogat plijen koji ćete uzeti, a s ovim je požurio i ruke ljudi je od vas zadržao, da bi to bio poučan primjer za vjernike i da bi vam na pravi put ukazao. I drugi koji niste bili u stanju uzeti, Allah vam ga je dao, jer Allah sve može. Pa da su nevjernici s vama borbu zametnuli, sigurno bi se u bijeg dali i poslije ne bi ni zaštitnika ni pomagača našli prema Allahovu zakonu koji od vas da važi, a ti nećeš vidjeti da se Allahov zakon promijeni. On je zadržao ruke njihove od vas i vaše od njih u sred Mekke, i to nakon što vam je pružio mogućnost da ih pobijedite, a Allah dobro vidi ono što vi radite. Oni ne vjeruju i brane vam da pristupite časnom hramu i da kurbani koje vodite sa sobom do mjesta svojih stignu, i da nije bilo bojazni da ćete pobiti vjernike, muškarce i žene koje ne poznajete, pa tako i ne znajući zbog njih sramotu doživjeti. Mi bismo vam ih prepustili, a nismo ih prepustili ni zato da bi Allah u milost svoju uveo onoga koga hoće. A da su oni bili odvojeni, doista bismo bolnom kaznom kaznili one među njima koji nisu vjerovali. Kad su nevjernici srca svoja punili žarom paganskim, Allah je spustio smirenost svoju na poslanika svoga i na vjernike i obavezao ih da ispunjavaju ono zbog čega će postati pravi vjernici, a oni jesu najpreči i najdostojniji za to. Allah sve zna. Allah će obistiniti san poslanika svoga, da ćete sigurno u časni hram ući bezbjedni, ako Allah bude htio, neki obrijanih glava, a neki podrezanih kosa, bez straha. On je ono što vi niste znali znao i zato vam je prije toga nedavnu pobjedu dao. On je poslao poslanika svoga s uputom i vjerom istinitom, da bi je uzdigao iznad svih vjera, a Allah je dovoljan svjedok. Muhammed je Allahov poslanik, a njegovi sljedbenici su strogi prema nevjernicima, a samilosni među sobom. Vidiš ih kako se klanjaju i licem na tle padaju, želeći Allahovu nagradu i zadovoljstvo. Na licima su im znaci, tragovi od padanja licem na tle.
Tako su opisani u Tevratu, a u Inđilu oni su kao biljka kad izdenak svoj izbaci pa ga onda učvrsti i on ojača i ispravi se na svojoj stabljici izazivajući divljenje sijača, da bi on s vjernicima najedio nevjernike, a onima koji vjeruju i dobra djela čine, Allah obećava oprost i nagradu veliku. Sobe. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. O vjernici, ne odlučujte se ni na što dok zato ne upitate Allaha i poslanika njegova i bojte se Allaha. Allah zaista sve čuje i sve zna. O vjernici, ne dižite glasove svoje iznad vjerovjesnikova glasa i ne razgovarajte s njim glasno kao što glasno jedan s drugim razgovarate, da ne bi bila poništena vaša djela, a da vi ih ne primijetite. One koji utišaju glasove svoje pred Allahovim poslanikom, a to su oni čija je srca Allah prekali u čestitosti, čeka oprost i nagrada velika. Većina onih koji te dozivaju ispred soba nije dovoljno pametna, a da su se oni strpjeli dok im ti sam izađeš, bilo bi im bolje. Allah prašta i samilostan je. O vjernici, ako vam nekakav nepošten čovjek donese kakvu vijest, dobro je provjerite, da u neznanju nekome zlo ne učinite, pa da se zbog onoga što se učinili pokajete. I znajte da je među vama Allahov poslanik. Kad bi vas on u mnogo čemu poslušao, doista biste nastradali, ali Allah je nekima od vas pravo vjerovanje omilio i u srcima vašim ga lijepim prikazao, a nezahvalnost i raskalašnost i neposlušnost omrazio. Takvi su na pravom putu, dobrotom i blagodati Allahovom, a Allah sve zna i mudar je. Ako se dvije skupine vjernika sukobe, izmirite ih, a ako jedna od njih ipak učini nasilje drugoj, onda se borite protiv one koja je učinila nasilje, sve dok se Allahovim propisima ne prikloni. Pa ako se prikloni, onda ih nepristrasno izmirite i budite pravedni. Allah zaista pravedne voli. Vjernici su samo braća, zato pomirite vaša dva brata i bojte se Allaha da bi vam se milost ukazala. O vjernici, neka se muškarci jedni drugima ne rugaju, možda su oni bolji od njih, a ni žene drugim ženama, možda su one bolje od njih. I ne kudite jedni druge i ne zovite jedni druge ružnim nadimcima. O, kako je ružno da se vjernici spominju pod rugljivim nadimcima, a oni koji se ne pokaju sami sebi čine nepravdu. O vjernici, klonite se mnogih sumnjičenja, neka sumnjičenja su zaista grije. I ne uhodite jedni druge i ne ogovarajte jedni druge. Zar bi nekom od vas bilo drago da jede meso umrloga brata svoga, a vama je to odvratno? Zato se bojte Allaha, Allah zaista prima pokajanje i samilostan je. O ljudi, mi vas od jednog čovjeka i jedne žene stvaramo i na narode i plemena vas dijelimo da biste se upoznali. Najugledniji kod Allaha je onaj koji ga se najviše boji. Allah uistinu sve zna i nije mu skriveno ništa. Neki beduini govore, mi vjerujemo. Reci, vi ne vjerujete, ali recite, mi se pokoravamo, jer u srca vaša prava vjera nije još ušla, a ako Allaha i njegova poslanika budete slušali, on vam nimalo neće umanjiti nagradu za djela vaša. Allah uistinu prašta i samilostan je. Pravi vjernici su samo oni koji u Allaha i poslanika njegova vjeruju i poslije više ne sumnjaju i bore se na Allahovu putu i mecima svojim i životima svojim.
oni su iskreni. Reci, zar vi da obavještavate Allaha o vjerovanju svome, kad Allah zna sve što je na nebesima i na zemlji, Allah sve zna. Oni ti prebacuju što su primili Islam, reci, ne prebacujte mi što ste Islam primili, naprotiv. Allah je vama milost podario time što vas je u pravu vjeru uputio ako iskreno govorite. Allah sigurno zna tajne nebesa i zemlje i Allah dobro vidi ono što radite. Kaf. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Kaf. Tako mi Kur'ana slavnog. Oni se čude što im je došao jedan od njih da ih opominje, pa nevjernici govore, to je čudna stvar. Zar kad pomremo iz zemlja postanemo? Nezamisliv je to povratak. Mi znamo šta će od njih zemlja oduzeti. U nas je knjiga u kojoj se sve čuva. Oni međutim poriču istinu koja im dolazi i smeteni su. A zašto ne pogledaju nebo iznad sebe? Kako smo ga sazdali i ukrasili i kako u njemu nema nereda? A zemlju smo rasprostrli i po njoj nepomična brda pobacali i dali da iz nje niče raznovrsno prekrasno bilje, da bi razmislio i opomenuo se svaki rob koji se gospodaru svome obraća. Mi s neba spuštamo vodu kao blagoslov i činimo da uz pomoć njenu niču vrtovi i žito koje se žanje i visoke palme u koji su zameci nagomilani jedni iznad drugih kao hranu robovima i mi njome oživljavamo mrtav prijedel, takvo će biti oživljenje. Prije njih poricali su narod Nuhov i stanovnici Resa i Semud i Ad i narod Faraonov i narod Lutov i stanovnici Ejke i narod Tuba. Svi su oni poslanike lažnim smatrali i kaznu moju zaslužili. Pa zar smo prilikom prvog stvaranja malaksali? Ne, ali oni u ponovno stvaranje sumnjaju. Mi stvaramo čovjeka i znamo šta mu sve duša njegova haje, jer mi smo njemu bliži od vratne žile kucavice. Kad se dvojica sastanu i sjednu jedan s desne, a drugi s lijeve strane, on ne izusti ni jednu riječ, a da pored njega nije prisutan onaj koji bdije. Smrtne muke će zbilja doći. To je nešto od čega ne možeš pobjeći. I u rog će se puhnuti, to je dan kojim se prijeti. I svako će doći, a s njim vodiči svjedok. Ti nisi mario za ovo, pa smo ti skinuli koprenu tvoju, danas ti je oštar vid. A drug njegov će reći, ovaj pored mene spreman je. Bacite u džehennem svakog nezahvalnika i nađiju, koji je branio da se čine dobra djela i koji je nasilnik i podozriv bio, koji je pored Allaha u drugog Boga vjerovao, zato ga baci u patnju najtežu. A drug njegov će reći, gospodaru naš, ja ga nisam silom zaveo, sam je u velikoj zabludi bio. Ne prepirite se predamnom, reći će on, još davno sam vam zaprijetio, moja riječ se ne mijenja i ja nisam prema robovima svojim nepravičan. Na dan kad upitamo džehennem, jesi li se napunio, on će odgovoriti, ima li još, a džennet će biti primaknut čestitima. Neće biti ni od jednog daleko. Ovo je ono što vam je obećano, svakome onom koji se kajao i čuvao, koji se milostivoga bojao, iako ga nije vidio, i koji je srce odano donio. Uđite u miru, ovo je dan vječni. U njemu će imati što god zažele, a od nas i više. A koliko smo naroda prije ovih uništili koji su moćniji od njih bili, pa su po svijetu utočište tražili, od propasti spasa imali.
U tome je zaista pouka za onoga ko razum ima ili ko sluša, a priseban je. Mi smo stvorili nebesa i zemlju i ono što je između njih za 6 vremenskih razdoblja i nije nas obhrvao nikakav umor. Zato strpljivo podnosi ono što oni govore i veličaj Gospodara svoga i zahvaljuj mu prije sunčeva izlaska i prije zalaska i veličaj ga noću i poslije obavljanja molitvi i osluškuj. Dan kada će glasnik pozvati iz mjesta koje je blizu, dan kada će oni čuti istinit glas, to će biti dan oživljenja. Mi zaista dajemo život i dajemo smrt i sve će se nama vratiti. A na dan kada će nad njima zemlja popucati, oni će žurno izići, bit će to oživljenje, za nas lahko. Mi dobro znamo što oni govore, ti ih ne možeš prisiliti, nego podsjeti Kur'anom onoga koji se prijetnje moje boji. Oni koji pušu. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Tako mi oni koji pušu snažno i oni koji teret nose i oni koje plove lahko i oni koji naredbe sprovode. Istina je zaista ono čime vam se prijeti. Nagrada i kazna sigurno će biti. Tako mi neba punog zvjezdanih puteva, vi govorite nejednako. Od njega se odvraća onaj za kog se znalo da će se odvratiti. Neka prokleti budu lažljivci, koji su utonuli u neznanje ravnodušni. Oni pitaju kada će dan sudnji, onoga dana kada se u vatri budu upržili. Iskusite kaznu svoju, to je ono što ste požurivali. Oni koji su se Allaha bojali u džennetskim bašćama će među izvorima boraviti. Primat će ono što im Gospodar njihov bude darovao, jer oni su prije toga dobra djela činili. Noću samo malo spavali i u praskozorje oprost od grijeha molili. A u imecima njihovim bio je udio i za onoga koji prosi i za onoga koji ne prosi. Na zemlji su dokaze za one koji čvrsto vjeruju, a i u vama samima zar ne vidite? A na nebu je opskrba vaša i ono što vam se obećava. I tako mi Gospodara neba i zemlje, to je istina, kao što je istina da govorite. Da li je doprla do tebe vijest o uvaženim gostima Ibrahimovim, kad mu oni uđoše i rekoše, mir vama? I on reče, mir vama, ljudi neznani. I on neprimjetno ode u kućanima svojim i donese debelo tele i primaće im ga. Zar nećete da jedete, upita, osjetivši od njih u duši zebnju. Ne boj se, rekoše. I obradovaše ga dječakom koji će učen biti. I pojavi se žena njegova uzvikujući i po licu se udarajući reče, zar ja, stara, nerotkinja? Tako je odredio Gospodar tvoj, rekoše oni. On je mudar i sveznajući. A šta vi hoćete, o izaslanici? Upita Ibrahim. Poslani smo narodu griješnom, rekoše, da sručimo na njih grumenje od ilovače, svako obilježeno u Gospodara tvoga za one koji su u razvratu svaku mjeru prešli. I mi iz njega vjernike izvedosmo, a u njemu samo jednu kuću muslimansku nađosmo. I u njemu za sve one koji se boje patnje neizdržljive znak ostavismo. I o Musau, kada ga s očiglednim dokazom faraonu poslasmo, a on, uzdajući se u moć svoju, okrenu glavu i reče, čarobnjak je ili lud. I mi i njega i vojske njegove dohvatismo, pa ih u more bacismo, jer je bio osudu zaslužio. I o Adu, kada na njih vjetar poslasmo, u kome nije bilo nikakva dobra, pored čega god je prošao, ništa nije poštedio, sve je u gnjilež pretvorio. I o Semudu, kad mu bi rečeno,
uživajte još izvjesno vrijeme. I oni se oglušiše u naređenje gospodara svoga, pa ih uništi strašan glas na oči njihove i ne mogaše se ni dići, ni od kazne odbraniti. I o Nuhovu narodu, davno prije, to zaista bijaše narod neposlušni. Mi smo nebo moći svojom sazdali, a mi u istinu još neizmjerno mnogo možemo. I zemlju smo prostrli, tako je divan onaj koji je prostro. I od svega po par stvaramo da biste vi razmislili. Zato požurite Allahu, ja sam vam od njega da vas javno upozorim. Ne prihvatajte drugog Boga osim Allaha, ja sam vam od njega da vas javno opomenem. I tako je bilo. Ni onima prije ovih nije došao ni jedan poslanik, a da nisu rekli čarobnjak je ili lud je. Zar su to jedni drugima u amanet ostavljali? Nisu, nego su oni ljudi koji su u zlu svaku mjeru bili prevršili. Zato sve ostavi, prijekor nećeš zaslužiti. I nastavi savjetovati, savjet će vjernicima doista koristiti. Džinnove i ljude sam stvorio samo zato da mi se klanjaju. Ja ne tražim od njih opskrbu, niti želim da me hrane. Opskrbu daje jedino Allah, moćni i jaki. A nevjernike će stići kazna, kao što je stigla i one koji su bili kao oni. I neka me ne požuruju, jer teško nevjernicima na dan kojim im se prijeti. Istinu je rekao uzvišeni Allah.